Poštovani gledalci, pratite Globus. Na samom početku ovog izdanja odgledajte koje su to vesti obeležile današnji dan. Prijava za pomoć od 20 evra od 15. do 30. novembra. Priređen prijem kod gradonačelnice povodom Dečije nedelje. Centar za stručno usavršavanje u subotu organizuje seminar namenjen srbistima. U četvrtak svežije sa kišom povremeno, maksimalna dnevna temperatura 15 stepeni. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da građani koji su u međuvremenu postali punoletni, kao i oni koji se nisu ranije prijavili, mogu da se prijave za pomoć od 20 evra između 15. i 30. novembra. Ta pomoć će biti isplaćena u decembru, a za nju je izdvojeno 14 milijardi dinara. To je obećanje koje smo dali i to je 20 evra koje ćemo svim građanima Srbije isplatiti u decembru mesecu ove godine, kao što smo i obećali. Ovo zakonsko rešenje definiše rok za koji svi građani Srbije koji žele da im se isplati ovih 20 evra mogu da se prijave. To je rok od 15. novembra pa do 30. novembra. Dakle, od 15. novembra do 30. novembra, nakon usvajanja ovog zakona, svi građani Srbije koji se nisu prijavili za 30 plus 30 evra, koji su postali punoletni nakon 24. aprila ove godine ili koji se nisu prijavili za 30 plus 30 evra, dakle imaju mogućnost, imaće mogućnost da se prijave za ovu pomoć od 20 evra koju ćemo isplatiti u decembru mesecu ove godine. Mi smo u tu svrhu izdvojili 14 milijardi dinara, još jedno obećanje koje smo dali i koje ispunjavamo. Podsjetit ću vas, 22. septembra isplatili smo i 50 evra svim našim najstarijim sugrađanima u okviru trećeg paketa pomoći našoj privredi i našim građanima. Ukupno u protekle dve godine od kada je krenula pandemija koronavirusa, isplatili smo i podržali našu privredu i naše građane sa 8 milijardi evra. 8 milijardi evra. Upravo zbog toga smo izbjegli te crne scenarije koje ste imali priliku da vidite u drugim zemljama, u smislu i masovnog otpuštanja radnika, gašenja radnih mesta, zatvaranje fabrika. Dakle, toga u Srbiji nije bilo. Mi smo ove godine, samo da vas podsjetim, isplatili tri puta po 50% minimalne zarade za celu privredu, dakle za sve privatnike, preduzetnike, mikro, mala i srednje preduzeća. Mi smo takođe isplatili dodatno dve pune minimalne zarade za sve one koji rade u oblasti ugostiteljstva i turizma. Isplatili smo dodatne dve pune zarade takođe i za sve samostalne umetnike, dakle za one koji su najteže i najviše bili pogođeni koronavirusom. Takođe smo isplatili 3000 dinara za sve one koji su se vakcinisali do kraja maja meseca. Isplatili smo 60 evra za sve nezaposlene na teritoriji Republike Srbije. Isplatili smo 100 evra za sve one koji žive na teritoriji Kosova i Metohije i 200 evra za one koji žive tamo, a koji su nezaposleni. Dakle, ogromna pomoć države Srbije tokom protekle i ove godine, pomoć koja pokazuje koliko nam je država jaka, koliko nam je kasa puna, kolike su nam javne finansije stabilne, i to je veliki uspeh svih nas, a pogotovo građana Srbije. Kao i svake godine, prva sedmica oktobra posvećena je deci. Dečja nedelja u organizaciji Ministarstva rada, zapošljavanja i socijalne politike i prijatelja dece Srbije traje od 4. do 10. oktobra, a ovogodišnje moto je "Dete je dete, da ga volite i razumete" po stihovima velikog pesnika Ljubivoja Ršumovića. Današnji dan planiran je za darivanje i druženje, a tim povodom ališani vrtića Neven posetili su gradonačelnicu. Prijemu je prisustvovao i zamenik gradonačelnika Aleksandar Jovanović. Kruševačka organizacija Prijatelji dece u saradnji sa gradskim ustanovama obrazovanja, kulture i informisanja u cilju promocije dečjih prava i unapređenja života dece u lokalnoj zajednici organizuje niz raznovrsnih programa. Jedan od njih je i susret sa gradonačelnicom koji je priređen u kabinetu. Tokom neformalnog susreta mališani su imali priliku da postavljaju sva pitanja vezana za njene aktivnosti i delokrug rada, ali i ona koja se tiču njihovog boravka u vrtiću, polaska u školu i odrastanja u Kruševcu.
Naš grad kao i uvek do sada podržava akcije i manifestacije koje doprinose stvaranju povoljnijih uslova za život naše dece, istakla je gradonačelnica Jasmina Palurović. Nadamo se da će ova nedelja probuditi i ojačati u nama ono što je zaista bitno, brigu o svoj našoj deci, svakoga dana, a ne samo u ovoj nedelji. Predškolci su dobili knjigu Lazin Šarengrad autorke Tatjane Đurić, za koju je ilustracije uradila učenica Kruševačke gimnazije Anđela Živković. Ovu publikaciju dobit će svi đaci prvaci sa teritorije grada, a danas su podeljene učenicima osnovne škole Vuk Karadžić. Knjige je uručila pomoćnik gradonačelnika za društvene delatnosti Jelena Todorović. Povodom jubileja 650 godina od osnivanja grada Kruševca deca su gradonačelnici poklonila knjigu Godine uzleta u godini jubileja. U vrtićima raste budućnost Srbije. Ona je u ovu knjigu zajedno sa svojim vaspitačima i roditeljima utkala ljubav, iskrenost, poverenje i mnogo truda, kao u ostalom i u svoj rodni grad Kruševac. U čitaonici Narodne biblioteke u Brusu u okviru Dečije nedelje đacima prvacima su podeljene članske karte i upriličeno druženje sa dečijim piscem Lelom Stojanović. Narodna biblioteka Brus tradicionalno organizuje aktivnosti povodom obeležavanja Dečije nedelje. U čitaonici ove ustanove mališanima su podeljene članske karte i upriličeno druženje sa dečijim piscem Lelom Stojanović. VD direktora Nevena Čukuranović ističe da se mladi sve više odlučuju da svoje slobodno vreme upotpune čitanjem omiljenog književnog dela i uprkos epidemiološkim merama zadovoljna je posetom čitalaca. Posećenost je dobra. S tim što naravno mi uvek očekujemo veći i veći broj, u doba, mislim, zbog korone možemo da kažemo da imamo veći broj čitalaca i naravno biblioteka broji preko 600 članova, tako da evo sa đacima prvacima mi svakog dana taj broj povećavamo. Naravno, biblioteka Brus, kao i svake godine, sa izuzetkom prošle godine, zbog epidemioloških mera koje su bili na snazi, organizuje susret đaka prvaka sa nekim od autora. Ove godine to je Lela Stojanović, koja će ispričati o svojim delima i upoznati decu sa zanimljivim temama. Pre svega, mi smo izabrali temu ekologije. Druženje sa prvacima ima za cilj da na početku školovanja nauče prve korake u čitanju i kroz književna dela upoznaju i prave životne vrednosti, kaže ovogodišnja gošća, dečiji pisac Lela Stojanović. Ja ću njih upoznavati sa knjigama kroz ove moje knjige, gde su tu roman Vesela veštica Nika, onda drugi deo Vesela veštica Nika iz Zla Kijara, kao i Anjin svet, ali tu je i knjiga pesama na temu ekologije, pa ćemo dosta možda i dati akcenat na to, na tu ekološku temu, da oni kroz pesmice koje bi čitali također nauče da čuju svoje životno okruženje. U mojim knjigama i recimo baš u romanu Vesela veštica Nika poenta je činjenje dobrih dela. Jer može doći do nestanka čovečanstva ukoliko svi budemo zli i kroz tugu, a prete najviše te zle veštice sa mračnih jezera. Također se sve to nastavlja priča o dobroti kroz drugu knjigu, ali i sama Anja, to je jedna malo drugačija devojčica, knjiga Anjin svet, i ona čini mnoga dobra dela, iako je ona drugačija, to je devojčica koja ne čuje i ne može da govori, ali poenta pored činjenja dobrih dela je i to da svako od nas prihvati sebe takvim kakav jeste. Narodna biblioteka Brus je suorganizator i još nekih sadržaja do kraja ovogodišnje Dečije nedelje. Centar za stručno savršavanje Kruševac u subotu 9. oktobra organizuje seminar iz oblasti srpskog jezika i književnosti pod nazivom Ka savremenoj nastavi srpskog jezika i književnosti. Cilj seminara jeste unaprediti kompetencije nastavnika za razvijanje svesti o usavršavanju i praćenju relevantne naučne i stručne literature. Uz to pripremaju se programi za novi akreditacioni period ove ustanove. Seminar koji nosi naziv Ka savremenoj nastavi srpskog jezika i književnosti, a koji sprovodi Centar za stručno savršavanje, za cilj ima unapređenje kompetencija nastavnika za razvijanje svesti o usavršavanju i praćenju relevantne naučne i stručne literature. Također, Centar za stručno savršavanje Kruševac priprema se i za naredni akreditacioni period koji će obuhvatiti školske 2022-2023, 2023-2024 i 2024-2025 godinu. Inače, u prethodnom akreditacionom periodu centru je odobreno 11 programa za period od 2018. do 2021. godine.
Akreditacioni period koji sprovodi Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja je veoma važan i on odobrava programe za period od 3 godine. U prethodne 3 godine imali smo 11 programa akreditovana koje je podržao Centar za stručno usavršavanje. Naredni akreditacioni period biće od početka naredne školske godine 2022/2023 i trajeće do 2024/2025 godine zbog trenutne epidemiološke situacije i zbog usaglašavanja sa strategijom obrazovanja koja je planirana do 2030. godine. Morali smo da pomerimo akreditacioni period za ovu godinu koji je trebao da se realizuje prethodne godine. Kako i Centra za stručno usavršavanje ističu, uporedo sa redovnim aktivnostima radi se i na promociji nauke. U organizaciji Naučnog kluba Kruševaca u saradnji sa Centrom za promociju nauke, tokom septembra meseca održana je 12. po redu manifestacija Evropske noći istraživača u Srbiji. Nedavno smo realizovali Evropsku noć istraživača koja je 12. po redu, sada već tradicionalna koju realizujemo. Bilo je jedan veoma lep, bogat program. Sama noć istraživača, poenta njena jeste da se populariše nauka, da deca kroz zabavu uče. Tako da imali smo 3 lepe radionice gde su deca mogla da približe samu ishranu, same pitanja COVID-a i tema ovogodišnje Evropske noći istraživača jeste bila zeleni nauka. Inače, Naučni klub Kruševac počinje sa realizacijom godišnjeg programa koji Centar za promociju nauke finansira sa 200.000 dinara. Godišnji program Naučnog kluba sastoji se iz 6 projekata koji će deci na interesantan način približiti oblasti biologije, matematike, psihologije i drugih predmeta, a plan jeste da se godišnji program realizuje u periodu od septembra 2021. do septembra 2022. godine. U prostorijama Centra za stručno usavršavanje Kruševac održan je okrugli sto na temu Primjeri dobre prakse u radu sa romskom zajednicom u Rasinskom okrugu. Cilj ovog okupljanja jeste prezentacija projekta za bolji položaj Romkinja u Rasinskom okrugu, a koji finansira Care International Balkans uz podršku Austrijske razvojne korporacije, a sprovodi udruženje građana Romani Cigne. Trogodišnji projekat za bolji položaj Romkinja u Rasinskom okrugu privodi se kraju, a njegov primarni cilj jeste institucionalno rešavanje problema u romskoj zajednici, kažu iz Udruženja građana Romani Cigna. Cilj projekta je zapravo bio da se povežu romska zajednica i predstavnici institucija, zapravo da se prepoznaju potrebe, da predstavnici i predstavnice romske zajednice prepoznaju svoje potrebe i da institucije prepoznaju potrebe romske zajednice, da se povežu i da zajedno rade na rešavanju tih problema. Institucije znaju za probleme romske zajednice, romska zajednica naravno da zna za svoje probleme, ali često ne pričaju o tim problemima. Mi smo znači njih povezivali, imali smo fokus grupe zajedničke, iz tih zajedničkih sastanaka i povezivanja nastali su akcioni planovi iz oblasti obrazovanja, iz oblasti zdravlja, tako sad ćemo raditi iz oblasti suzbijanja nasilja. Znači ti akcioni planovi koji se već realizuju. U okviru projekta realizovane su infosesije u romskim zajednicama, konsultativni sastanci, fokus grupe sa predstavnicima romske zajednice i institucija, a po prvi put predstavljen i model za prepoznavanje potreba Roma. Kada smo se dogovarali o projektu sa Care Internationalom, pošto je on objedinio partnerske organizacije iz Bosne, Srbije i Crne Gore, tada smo i prošli obuku za primjenu metode Community Scorecard. U prevodu bi to značilo da se daje prilika zajednici i institucijama da naprave sistem bodovanja, odnosno prioriteta problema, kako se ne bi bavili svim problemima odjednom. Dakle, izabere se tema, zajednica odredi prioritete, institucije odrede prioritete. Zajedno se dogovaraju o prioritetima, institucija iskazuje probleme u pružanju usluga koje ona sama proizvodi sistemski, a zajednica probleme u primanju
usluga koje nekad proizvodi institucija, nekad oni sami s pogrešnog razumevanja uloge institucije. Dakle, cilj je negde ove metode da se otvori razgovor na temu zašto dolazi do šumova u prilikom pružanja usluga ili možda neka usluga uopšte nije adekvatna niti potrebna zajednici, a uporno se sprovodi. Iskustva sa primjenom ove metode, koja je prvi put sprovedena 2002. godine u istočnoazijskim zemljama, su pozitivne, kažu iz Romane Cikne, i navode da su u Kruševcu najviše zadovoljni upravo izradom akcionog plana na temu diskriminacije u školama koji je rađen sa romskom zajednicom. Predsjednik Saveza za školski sport Srbije, proslavljeni odbojkaš Željko Tanasković, posjetio je opštinu Varvarin i tom prilikom uručio opštinskom Savezu za školski sport sportsku opremu za potrebe obrazovnih ustanova u Varvarinu. Dve obrazovne ustanove u Varvarinu, osnovna škola Jovan Kursula i srednja škola Varvarin, dobile su nove sportske rekvizite za potrebe realizacije časova fizičkog vaspitanja i za treniranje, a kroz program koji već par godina realizuju Savez za školski sport Srbije i Ministarstvo omladine i sporta. Predsjednik Saveza za školski sport Srbije, proslavljeni odbojkaš Željko Tanasković, istakao je prilikom posete opštini Varvarin da je cilj što bolje opremanje škola sportskom opremom, kako bi deca kroz igru i zabavu shvatila da je bavljenje sportom bitno za negovanje zdravih stilova života. Ovu akciju koju mi već radimo 5 godina unazad, gde doniramo školama kojima je najpotrebnije za taj neki osnovni, neću da kažem trenažni proces, ali u pitanju je znači neki različiti vidovi fizičke aktivnosti. Ono što je najbitnije da se bavimo svešću mladih da treba se bave sportom, jer sport nije samo takmičenje, obuhvata i druge vrednosti kod mladih ljudi, stvara karakter, navike i sigurno će neke stvari u životu rešavati na mnogo lakši način. Stvarno mi je veliko zadovoljstvo jer sam ubeđen da će ovaj paket sportskih rekvizita koji sadrži 2 koša, 2 gola, po 10 loti iz kolektivnih sportova, rukomet, košarka, fudbal, odbojka i odbojkaška mreža, znači biti iskorišćen na pravi način i što će dati mogućnost deci sa ovih ovde prostora da se ostvari u oblasti društvenog života. Na novoj opremi zahvalio se predsjednik Saveza za školski sport opštine Varvarin Milan Lukić i istakao da je ovaj program od velikog značaja za obrazovne ustanove u Varvarinu, izrazivši očekivanje da će bolji uslovi za treniranje i bavljenje sportom doprineti još većem razvoju sporta u temničkom kraju. Imali smo već pre 2 godine ovde nešto slično ovog tipa. Ove godine, kao što vidite, dobili smo malo više opreme i nadam se da će ova oprema zaista koristiti naše deci ovde za učešće u ovim sportovima. Ovo su kolektivni sportovi, znači vezani za decu da mogu da koriste i da svi budu u trenažnom procesu, a i naravno i tokom školovanja u osnovnim školama i srednjim. Željka Tanaskovića, legendu Partizana i srpske odbojke, primila je predsjednica opštine doktorka Violeta Lutovac-Đurđević, a opštinu Varvarin posjetio je i predsjednik Odbojkaškog saveza Republike Srpske Milutin Popović. U Beloj sali Kulturnog centra Kruševac u prisustvu porodice, prijatelja, rukovodstva grada i članova SPS-a održan je komemorativni skup povodom smrti pesnika Miroslava Miće Živanovića. Iznenada u 68. godini života u svom rodnom Bošnjanu preminuo je Miroslav Miće Živanović, diplomirani pravnik, vokalni solista, pesnik i kompozitor. Komemorativni skup povodom njegove smrti održan je u Beloj sali Kulturnog centra Kruševac, a o Mićinom životu i delima govorio je vršilac dužnosti predsjednika Gradskog odbora Socijalističke partije Srbije iz Kruševca Siniša Maksimović. Rođen je aprila mjeseca 1953. godine u pomoravskom selu Bošnjanu u radničko-seljačkoj porodici. Završio je osnovnu školu i gimnaziju u Varvarinu, a uspešno pravni fakultet u Kragujevcu. Nakon završenih studija zapošljava se tada u uspešnom kruševačkom preduzeću ŠIK Crvena zastava kao referent. Vrlo brzo je ispoljio svoje pravničko znanje i biva
postavljen za direktora radne zajednice. Obavljao je dužnost načelnika inspekcijske službe Skupštine opštine Kruševac. Vrlo brzo napreduje u struci i prelazi u opštinsko javno pravobranilaštvo, a onda ga Skupština grada Kruševca imenuje za gradskog javnog pravobranilaca. Pored profesionalnih obaveza, Mica je pisao i pesme. Objavio je 3 knjige pesama, svirao je na više instrumenata, snimio i CD pesama koje je lično napisao. Osnivači Socijalističke partije Srbije i njeni istaknuti član. Mića je za svoj rad i društveno angažovanje dobio značajna priznanja. Zahvalnicu za izuzetan doprinos razvoju grada povodom 650 godina od osnivanja grada Kruševca. Godišnju nagradu Udruženja pesnika Srbije, Poezija Srb i bezbroj pesničkih nagrada širom Srbije. Miroslav Mića Živanović sahranjen je na Novom groblju u Kruševcu. Budi jaka. Ne daj da te slomi tuga i nemoj da plačeš. Plakala si dosta. Samo mi oprosti sva čekanja duga i nek ti bude moja ljubav prosta. A maramu crnu ne nosi, već baci. Stavi zlatni nakit, nek ti krasi grudi. Ne čekaju zalud, mene više nema. Uspomenu čuvaj i ponosna budi. U nastavku detalji vremenske prognoze za naredne dane. U četvrtak svežije i oblačno sa kišom povremeno. Vetar umeren istočni, pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura u Kruševcu 12, maksimalna dnevna 15 stepeni. U petak još malo hladnije i oblačno sa kišom povremeno u većini predela. Duvaće umeren vetar istočnih pravaca, pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura kretaće se od 8 do 12, maksimalna od 10 do 14 stepeni. Za vikend hladno sa kišom mestimično, a na višim planinama sa snegom. Poštovani gledalci, pratili ste Globus. Hvala vam na pažnji i prijetno.